Ministar unutrašnjih poslova kantona Sarajevo, Admir Katica, izjavio je da se broj ukradenih automobila u kantonu smanjio za 90% u odnosu na period od prije 10 godina. Da li je to tačno? Tokom 2015. godine u kantonu Sarajevo zabilježena je krađa 728 motornih vozila i od tada je u padu. U posljednjih 5 godina trocifren broj ukradenih vozila zabilježen je samo 2021. godine, kada ih je ukradeno 128. U 2024. godini ukradeno je 47 vozila, što je najmanji u posljednjih 10 godina i predstavlja pad od 93% u odnosu na 2015. godinu. U prva 3 mjeseca 2025. godine ukradeno je 8 vozila, što nagovještava da broj ukradenih vozila u 2025. godini ne bi trebao značajno odstupati od ranijih godina. S obzirom na to da je broj ukradenih motornih vozila u kantonu Sarajevo u posljednjih 10 godina manji za više od 90%, Istinomjer izjavu Admira Katice ocjenjuje istinitom. Za više ovakvog sadržaja pratite Istinomjer.